Sjedinjene države i njeni saveznici žrtvovaće Vladimira Zelenskog, koji u potpunosti zavisi od njihove podrške, bez ikakvih zadrški, navodi se u saopštenju ruske spoljno-obaveštajne službe, a prenosi TASS. Moskva Zelenskog smatra uzurpatorom, pošto mu je u maju istekao 5-godišnji predsjednički mandat. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je tvrdio da je prema ukrajinskom ustavu parlament i dalje legitiman i da je predsjednička vlast trebalo da pređe na njenog predsjednika kada je Zelenskom istekao mandat. Međutim, zvaničnici u Kijevu su se zaverili da Zelenskog zadrže na mestu. Kada Zelenski ne bude od koristi, Bela kuća će ga bez razmišljanja baciti na đubrište istorije i zameniti ga drugim ukrajinskim političarem, koga smatra pogodnim da pregovara o mirovnom rešavanju sukoba sa Rusijom. Penzionisani general Valerij Zalužni, bivši vrhovni komandant oružanih snaga, verovatan je kandidat, navodi SVR. Ruska obaveštajna agencija odbacila je kao komične pokušaje Zelenskog da ubedi stranu publiku da je moguća ukrajinska vojna pobjeda nad Rusijom.